Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je u Briselu neformalnoj večeri koju je za lidere Zapadnog Balkana organizovao predsjednik Evropskog saveta Charles Michel. Predsjednik Vučić je po dolasku u Brisel istakao da je neformalna radna večera od velikog značaja i najavio je da će štititi interese Srbije i srpskog naroda. Stvarno mislim da smo imali jedan vrlo pozitivan, dobar, važan sastanak za nas, za sve nas. Za Srbiju svakako, naišli smo na dobru energiju i Charlesa Michela i Ursule von der Leyen i Josepa Borela i gospodina Plenkovića. Mislim da su razgovori bili veoma korisni, iako to mogu da definišem u tri tačke. Dakle, kako smo završili sastanak, dakle, oni su otvoreni da čuju sve naše inicijative i nove ideje, poslaći svoje timove da sa nama razgovaraju i biti spremni da to prime u pisanoj formi od nas. Ono što je veoma važno u narednom periodu, pripremit će se takozvani investicioni paket za ceo region, što je od suštinskog značaja. I treće, posticaće se regionalna saradnja. U tim okvirima mi računamo da je veoma važno i da unapređujemo naše odnose u okviru, kako mi to nazivamo, mini Schengena. Dakle, to bi otvorilo jednu perspektivu, što bi značilo da bismo imali mnogo više konkretnih rezultata u odnosu na ono što smo imali do danas. I mislim da je to ono što je najvažniji rezultat ovog sastanka večeras. I mislim da je veoma važno, smo videli iskrenu posvećenost i, dakle, Evropske unije, njihovih zvaničnika i Charlesa Michela i Ursule von der Leyen, napretku celog regiona i želja da ljudi koji žive na Balkanu osete blagodeti našeg pristupanja Evropskoj uniji i da vide zašto se na tom putu nalazimo. Predsjednik Evropskog saveta Charles Michel je pri dolasku na radnu večeru lidera Evropske unije i Zapadnog Balkana istakao da je u pitanju važan sastanak posvećen strateškoj raspravi o zajedničkim ciljevima Evropske unije i Zapadnog Balkana i dodao da očekuje iskrene, otvorene i konstruktivne razgovore o partnerstvu. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen rekla je da je geostrateški interes i Evropske unije i Zapadnog Balkana što tešnje približavanje regiona Uniji. Ona je istakla da je promijenjena metodologija koja bi sada trebalo da obnovi povjerenje na obe strane i uspostavi kredibilnu perspektivu ulaska u Evropsku uniju i ponovila je da je Zapadni Balkan prioritet za Evropsku komisiju koja za predstojeći summit Evropska unija Zapadni Balkan u Zagrebu priprema važan investicioni paket.